imamo dve vrste posta. Znači imamo duhovni i telesni post. Kao što je duša važna od tela, tako je ovaj duhovni post je mnogo važniji nego telesni. Telesni je prosto jedna da nas podseti da i telom treba da se pripremamo za ono što će svima nam vreme doći kad dođemo da se predstavimo, posebno priliku drugog dolaska od Gospoda našeg Isusa Hrista, kad treba da bude i duša i telo nagrađeni po zaslugama naše. Tako da je taj duhovni post vrlo važniji i on po učenjima Svetih Otaca on treba da bude neprestane, odnosno da se čovjek uzdržava od ružnih misli, reči i dela, a telesni post opet on ima te periode kada je crkva propisala da se podsjećamo. Značaj ovoga posta je, pored ovoga što sam rekao prethodno, da je duhovni telesni post, je vrlo značajno da mi prolazimo kroz časni post, kroz bogosluženja, ceo taj domostav spasenja roda ljudskoga, znate, da se naglašava ono zašto je čovek stvoren i onda kroz ceo veliki post je, kao što rekao, nije telesni post, je samo jedan delić onoga što treba hrišćanin da kroz veliki post prođe, nego mnogo je važnije to duhovno svoje pripremanje. Zato je vrlo značajno u ovom velikom postu, ne samo u velikom postu, to je prosto i van posta, treba tako da bude, da se čovek pripremi za ispovijed, da se pokaje za grehe koje je učinio, da se ispovedi, da se pričesti, da bi što spremniji se dočekao taj veliki praznik, nad praznicima Pasku, Gospodnje, Vaskrsenje Hristova, koja je suština naše vere, a može se kazati našega života. Kaže, ceo veliki post, posebno strasna sedmica, znači nedelja zadnja posle Cveti, velika nedelja gde zaista proživljavamo sve ono što je Gospod naš Isus Hristos pretrpeo za našega spasenja. Znači, suština velikog posta, pored telesnog posta, mnogo važnije to duhovno usaobražavanje i uobličavanje svoje ličnosti, svog duhovnog bića, da bude što sličnije i prosto prijemčivije za tu ljubav Gospoda našeg Isusa Hrista koju on učinio za naše spasenje. To je ta priprema, kako da kažemo, za sjedinjenje čovekovo sa Hristom.